U četvrtak na Slanoj banji u Tuzli obilježen dan tuzlanskih jedinica. Tom prilikom otkriveno je spomen obilježje posvećeno svim tuzlanskim jedinicama. Ove godine program obilježavanja bio je izuzetno bogat. Evo, mi smo već 4 dana, baš na danas smo ovdje, 4 dana već provodimo razne programe manifestacije, od turnira, od okruglih stolova, od posjeta mezarima, značajni ličnosti su posjetili porodice šehida. I evo danas imamo završnu manifestaciju ovdje gdje imamo jedan veliki događaj, to je otkrivanje spomen obilježja koje već 2 godine smo nastojali, bilo je malo određenih problema, međutim evo mi smo to sve prevazišli i ove godine nam je stvarno drago da ćemo konačno u Tuzli otvoriti jedno spomen obilježje koje ćemo narednih godina dograđivati, naravno. Na tom spomen obilježju je 9 brakšna jedinica ranga brigade. To nam je bio cilj. I što je najbitnije, ja vas molio to da zabilježite, da iza ovog obilježja stoji 22.000 boraca koji su prošli kroz našu 25. diviziju. Pa evo, evocirajući uspomene nakon 32 godine, srećan sam i ponosan, pomalo i tužan, srećan i ponosan što smo ostvarili sve strateške ciljeve u periodu 92-95. počevši od toga da smo sačuvali opstojnost države Bosne i Hercegovine, da smo obnovili državu Bosnu i Hercegovinu, da smo stvorili oružane snage, da smo stvorili uslove da se nikad više ne ponovi 92. godina. Ponosan sam i na ovu omladinu i na sve ove koji su organizovali da se sjetimo naših šehida i poginulih boraca, da odamo priznanje onima koji su dali najviše što su mogli dati, a to je svoje živote. I što na ovakav način općina Tuzla, a i kanton i celokupan kanton sa svim opštinama veoma dobro organizuju i sprovode u djelo i evociraju uspomene na ovaj period koji je najznačajniji u novijoj istoriji države Bosne i Hercegovine. Ovaj dan je poseban, poseban je iz više razloga. Jedan od njih je što je tu stvorena i prva brigada Armije Republike BiH u Bosni i Hercegovini od Armije Republike BiH. Poseban je i po tome što je cjelokupni potencijali sjeveroistočne Bosne su stavljeni u odbranu države Bosne i Hercegovine i što smo već tad pokazali odlučnost da bez obzira na sve žrtve koje ćemo podnijeti, nećemo ničiji biti robovi. Kao što i general Delić i naš predsjednik malo prije rekli kad je u pitanju omladina, mi ovo danas radimo da se ne zaboravi sjećanje na naše borce, poginule naše šehide koji su uz zakletvu dali svoje živote, da nema niko pravo da vrši secesiju, da vrši cijepanje one suverene, demokratske, prosperitetne, multietničke Bosne i Hercegovine. Svi oni koji su dali svoje živote, oni su se borili za takvu Bosnu i Hercegovinu. I naša je poruka odavde, kad je u pitanju sloboda, da se nastavi čuvati sloboda Bosne i Hercegovine. Da se nastavi razvijati demokratija i demokratski procesi takvi da u Tuzli, u kantonu i širom Bosne i Hercegovine ima mjesta za sve njene građane. I ono što je vrlo važno, ovakva prilično složena država Bosna i Hercegovina, obaveza generacija, našeg sadašnjeg gradonačelnika, obaveza ovih mladi, odnosno ove djece, naše pionira, da u narednom periodu što je moguće prije ovu složenu državu pojednostavi. Dokaz postojanja spomenika na jednom mjestu, kao što ste rekli, za 22.000 boraca, jeste i naše groblje, mezarje djeci koja su poginula 25. maja i gdje mi toliki broj tuzlanki i tuzlaka i drugih građanki i građana cijele Bosne i Hercegovine dolazi da oda poštovanje toj našoj mladosti. Isto tako, izgradnja ovog spomenika će nas sve ponovo vezati u velikom broju da svake godine 16. maja obilježavamo dan jedinica koje su branile
Tuzlu i Bosnu i Hercegovinu. Mislim da je veoma, veoma bitno da svi zajedno, jedinstveno obilježavamo ovaj dan, obilježavamo i dajemo zahvalnost našim patriotama, našim hrabrim braniteljima koji su položili svoje živote, koji su dali dijelove svoga tijela, koji su ostali nakon rata demobilisani, ali i svim drugim građankama i građanima koji su proživljavali sve one golgote rata 92. i 95. godine. I grad Tuzla i na ovakav način izgradnjom ovog spomenika pokazala svoje opredjeljenje i svoje poštovanje prema svima njima.